20. jubilarne Raške duhovne svečanosti od 15. do 19. avgusta. Četvrtak, 15. avgust, otvaranje izložbe radova sa 12. saziva Međunarodne likovne kolonije, Akademija Jelena Anžujska, Galerija Centra za kulturu Gradac, 19:30. Petak, 16. avgust, 10 sati, Sala Doma kulture, predstava za decu Igorov magični svet. Najuspešniji srpski mađioničar i iluzionista Igor Trifunov povešće mališane u čudesni svet u kome je sve moguće. 17 sati, Galerija Centra za kulturu Gradac, predavanje Ćirilica korak napred, o sudbini pisma nastalog u 9. veku, kojim je napisano i Miroslavljevo jevanđelje, najlepša knjiga našeg srednjeg veka, govori Ivana Čančar, doktorant na studijama jezika i književnosti na Filozofskom fakultetu u Novom Sadu. 19:30, svečano otvaranje 20. Raških duhovnih svečanosti. Manifestaciju će otvoriti predsjednik opštine Raška Jovan Čorbić. Književni program, literarni opus Svetislava Basare, jednog od najznačajnijih savremenih srpskih pisaca. Pozorišni program, monodrama Milana Gutovića, Obično veče. Gost na otvaranju jubilarnih 20. Raških duhovnih svečanosti biće i ambasador Izraela u Srbiji, njegova ekscelencija Jozef Levi. Subota, 17. avgust, 10 sati, Sportska hala Raška. Dođite u planetarijum, sferni bioskop koji projektuje slike zvezdanog neba i nebrojenih objekata iz našeg univerzuma. 17 sati, Galerija Centra za kulturu Gradac, naučna tribina, budućnost veštačke inteligencije. Da li će računarska inteligencija nadmašiti ljudsku i koliko brzo, samo je jedno od pitanja na koje će odgovarati učesnici tribine, robotičar Srđan Stanković, reditelj Jelena Bogavac i filosofkinja Miljana Milojević. 19:30, Sala Doma kulture, promocija zbornika radova sa naučnog skupa posvećenog Slobodanu Rakitiću, održanog u Raški 5. i 6. oktobra 2012. godine. Učestvuju profesor dr. Jovan Delić, dr. Marko Nedić i dramski umetnik Mile Nedeljković. Projekcija filma Pitam se pitam ko je John Byford. Film je nastao u koprodukciji RTS-a i Studija B i govori o legendarnom televizijskom stvaraocu Timothyu Johnu Byfordu, autoru popularnih dečijih serija Neven i Poletarac. Predavanje Upravljanje muzejskim zbirkama, o umetničkom izlaganju i izlaganju kulturnog nasleđa, govori Fion Zarubica, ekspert za menadžment zbirki i predavač na Državnom univerzitetu u Kaliforniji. Koncert Ju grupe, jednog od najstarijih rock sastava u Srbiji. Nedelja, 18. avgust, 10 sati, Sala Doma kulture, projekcija crtanog filma Marko Kraljević, epski junak. 17 sati, Galerija Centra za kulturu Gradac, predavanje o relativnosti jedne ljubavi. Da li su se Albert Einstein i Mileva Marić Einstein dogovorili da zajedno rade pod imenom jednog naučnika? Na ovo i druga pitanja, koja i danas integriraju naučnu javnost, govori magistar Anastasija Hajdi Larvol. 20:30, Sala Doma kulture, Teslin čudesni svet elektriciteta, interaktivna izložba, dokumentarni film i predavanje povodom 70 godina od smrti Nikole Tesle. Učestvuje direktor muzeja Nikole Tesle Vladimir Jelenković. Slobodan Jovanović, Život i delo, o znamenitom srpskom naučniku govori profesor Pravnog fakulteta Jovica Trkulja. Koncert kamerne muzike Isidore Žebeljan, Iluminacije. Ponedeljak, 19. avgust, 10 sati, Sala Doma kulture, dečija baletska predstava Labudovo jezerce. 17 sati, Galerija Centra za kulturu Gradac, promocija knjige Srbija i Srbi na filozofskom putu, profesora doktora Dragoljuba Živkovića. Učestvuju profesor dr. Ružica Petrović i autor. 19 sati i 30 minuta, Sala Doma kulture, dokumentarni film novinarke Mire Lolić-Močević, Sveta loza. Svečana dodela priznanja Stefan Prvovenčani i koncert Duška Gojkovića, jednog od velikana evropske i svetske džez scene. Sa njim nastupa i Belgrade Summit Octet. 20. jubilarne Raške duhovne svečanosti od 15. do 19. avgusta.